Na sutrašnjem 22. po redu krosu RTS-a očekuje se učešće najboljih atletičara Srbije, kao i inostranih učesnika. U svojoj dugoj tradiciji kros RTS-a postaje najveća manifestacija ovog tipa u Evropi, naveo je Stevan Kovačević, koji je na današnjoj konferenciji predstavljao Radio Televiziju Srbije. Očekujemo da sutra, s obzirom da će biti lepo vreme, temperatura oko 25-6 stepeni, ciljem prođe između 5 i 7 hiljada takmičara, što bi bio i rekord kroz serije. Rekord je postavljen pre 4 godine kada je domaćin, jedan od domaćina, bio i grad Jagodina. Tada je ciljem prošao 3999 takmičara. Inače, apsolutni rekord krosa RTS-a drži Sremska Mitrovica sa 8. izdanja ove priredbe. Ciljem je tada prošao 7286 takmičara, što je balkanski rekord. Kada je masovnost u pitanju, bez sumnje, ovo je najveća priredba u Evropi zvanično, a verovatno i na svetu. Potvrđen je i dolazak naših atletskih legendi, Snežane Pajkić, koja je direktor Saveza atletskih talenata Srbije i potpredsednik Atletskog saveza Srbije. Doći će Dane Korica, aktuelni rekorder zemlje na 5 i 10 hiljada metara još od Evropskog šampionata 1971. godine u Helsinkiju. Stiže također šampion Evrope, ali na 3000 metara iz 1983. Dragan Zdravković. Kroz seriju su podržala 4 grada ove godine. Zaječar, koji je bio domaćin 8. oktobra, Šabac, koji je bio prošle subote domaćin, Požarevac, koji će sutra ugostiti trkače, i na kraju Kladovo, koje će kao i Požarevac prvi put biti domaćin kroz serije sledeće subote na Svetu Petku. Dakle, gradovi i ova dva ministarstva država su učinili nemerljivo mnogo u ovim teškim uslovima da se kroz RTS-a ne ugasi. Ovo takmičenje je izborno za sastav državne reprezentacije koja će nas predstavljati na Evropskom prvenstvu u krosu 9. decembra u Budimpešti. Prema tome, na čelu stručnjaka sutra će ovde biti Slobodan Popović, savezni selektor. Početak sutrašnjeg krosa RTS-a je zakazan za 8:30 na Požarevačkom hipodromu. Predsednik organizacionog odbora krosa RTS-a u Požarevcu, Goran Seger, istakao je da je planirano da se održi 30 trka u različitim kategorijama. Već nekoliko godina, kao što je već i rečeno, smo jedni od najboljih organizatora krosa RTS-a i novinari, vi novinari ste već to pratili, imamo i pisane tragove o tome, pa vas pozivam da sutra budete sa nama, znači od 9:30 do 14:50 na Požarevačkom hipodromu, gde će ukupno 30 trka biti održano u različitim konkurencijama od predškolskog uzrasta, znači za devojčice i dečake, učenike osnovnih i srednjih škola, do trka veterana, zatim trka vojske i policije, seniora i učenike srednjih škola. Očekujemo masovnost, lepo vreme će nam biti već dato i pozivam vas da sutra u sportskoj opremi dođete na hipodrom i uzmete učešće u jednoj od trka. Tehnički rukovodilac trka Jovo Budimir naveo je učešće najboljih takmičara u seniorskoj kategoriji, kao i dolazak atletičara iz Mađarske. Posetioce očekuje bogat takmičarski program. Sutrašnji kros će prenositi RTS, a reportaža sa ove velike manifestacije će se emitovati isto veče od 21:20 na drugom kanalu RTS-a.